Projekat Znanjem do posla se u Pirotu realizuje već 5 godina uz podršku vlada Republike Srbije i Švajcarske. Projektom se podstiče zapošljavanje mladih u Srbiji. Pored Pirota, ovaj projekat se realizuje u Kragujevcu, Kruševcu, Knjaževcu i Novom Pazaru. Prema rečima Mire Zlatkov iz Job Info centra, više od 60% mladih koji su prošli neki vid karijernog savjetovanja su se po završetku obuke zaposlili. Ovakav rezultat doprineo je osvajanju nagrade na nacionalnom takmičenju o karijernom informisanju. Naime, radi se o 5. po redu nacionalnom Euroguidance takmičenju u dobrih praksi u oblasti karijernog vođenja i savjetovanja. I cilj ovog takmičenja jeste upravo razmena dobrih praksi i promocija ustanova, institucija, organizacija ili pojedinca. Komisija je upravo najvećom ocenom ocenila ovaj celokupni naš model rada i prepoznala naše aktivnosti kao model dobre prakse u karijernom vođenju i savjetovanju, upravo zbog toga što, kako su oni naveli, on predstavlja jedan sveobuhvatni proces podrške mladima sa jasno definisanom ciljnom grupom i jasno naznačenim elementima uvažavanja potrebe te ciljne grupe. Pored učešća u ovom značajnom projektu, Udruženje građana Osveženje sa partnerima iz Bugarske, Rumunije i Turske realizuje projekat Youth Cup. Cilj je uspostavljanje uspešnog modela saradnje između svih institucija koje se bave karijernim savjetovanjem mladih u ove 4 zemlje kako bi se povećalo zapošljavanje mladih kroz razvoj njihovih kompetencija, a u skladu sa potrebama tržišta rada. Projekat Youth Cup, koji je podržan od strane Evropske unije, po pozivu Erasmus Plus u okviru poziva Strateško partnerstvo za mlade. I projekat u stvari se tiče karijernog vođenja i savjetovanja. Na projektu se razvijaju alati i aktivnosti u cilju unapređenja karijernog vođenja i savjetovanja, a sve to opet u cilju pružanja podrške mladima na putu od škole do posla. U okviru projekta će mladi iz Srbije i mladi iz Bugarske imati prilike da prođu kroz te obuke. Jedna obuka će biti održana u Srbiji, a druga u Bugarskoj. Karijerni savjetnici Job Info centra pomažu mladima oko pisanja CV-a, pripremaju ih za razgovor sa poslodavcem za posao i pružaju konsultativne usluge vezane za nastavak školovanja i razvoja karijere. Zainteresovani mogu da se jave lično u Job Info centru u Bogojavljanskoj ulici broj 3, na Facebooku ili na broj telefona 010 501 820.